glumica Rialda Kadrić proslavila se ulogom Marije u čuvenim ludim godinama, a njen odlazak desio se iznenada u januaru 2021. godine u Atini, kada je doživala istu sudbinu kao njena majka. Umrla je od srčanog udara na ulici. Pored ludih godina u njenoj karijeri upisano je još naslova. Dvoboj za južnu prugu, Ćao inspektore, Ljuba Moljac, Šest dana juna i poslednji Čuda noć, koji je snimljen 1990.